Bavljenje sportom omogućava deci zdravi pravilan razvoj, a prvi sportski koraci uglavnom se prave u osnovnim školama. Da u Novopazovačkoj osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava rastu talentovani sportisti, potvrđuju i najnovija priznanja i pehari, koje su učenicima uručili Jovan Vukčević, savjetnik školske uprave Novi Sad i savjetnik za fizičko vaspitanje i sport, Miroslav Dragojlović, koordinator za školski sport Srbije i Lazar Pilipović, predsjednik Sportskog saveza Srema. Oni su najbolji pioniri i pionirke Sremskog okruga. Ja se takmičila u fudbalu, došli smo do državnog takmičenja koje nažalost nije održano zbog trenutne situacije. Treniram fudbal u ženskom fudbalskom klubu Zemun i član sam reprezentacije Srbije u 15 i u 17 godina. Prvo je bilo plivanje 5-6 godina i onda odvika. Do drugog razreda je bilo plivanje. Igram tehničara uglavnom. Koliko dugo treniraš? 6 godina. Četvrti sam razred osnovne škole i treniram fudbal u FK Areni. Zašto si odabrala da treniraš baš fudbal? Pa zato što mi je to sport, trenirao tata i onda sam i ja krenula i zabava mi je. Deca u Novoj Pazovi vole sport i bave se sportom i mimo školskih aktivnosti, a naša je uloga da svakog stavimo u pravu ekipu, kaže Vukajlo Petrić, nastavnik fizičkog vaspitanja. Imamo dobrih rezultata i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Ženska ekipa, naša fudbalska, je osvojila plasman na kako se zove državno prvenstvo. Ono je bila prošla godina olimpijska godina. Žao mi je zbog njih što nisu uspjeli da provedu 2 ili 3 dana na nekom olimpijskom kampu gdje bi se takmičili. Ono što mi je jako važno da tu postoji dosta svestrane dece koji nisu samo za jedan sport, bukvalno se pojavljuju u više sportova. Tokom ovog proleća mladi sportisti i nastavnici fizičkog vaspitanja očekuju dalja uputstva nadležnih organa vezana za takmičenja na kojima bi se ponovo sportski dokazali.